sve u ime vlade iz Zrenjaninskog kantona. Pozdravljam i izražavam zadovoljstvo da smo se danas sastali u velikom broju povodom koji smo se sastali. Dakle, zahvaljujem se udruženju udruge poslodavaca Zrenjaninskog kantona. Drago mi da smo organizovali ovakav jedan skup, jednu prezentaciju. Znači, ovo je išlo u suradnji iz Saveza udruženja poslodavaca i Ministarstva za privredu. Pa mi znamo da, znači, naš kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine najjači kanton što se tiče izvoza, da dosta surađuje sa firmama iz Evropske unije, pogotovo sa državama kao što su Austrija i Njemačka. Stanje je dobro, ali može biti bolje, naravno. I tako da smo došli na ovu ideju da naše privrednike koji se već bave malim biznisom, srednjim biznisom, da ih upoznamo koje su još mogućnosti, šta se sve može da uradi. Također i za privrednike koji su u početnoj fazi ili za osobe koje žele da otvaraju, znači, privredni subjekt, odnosno start-up biznis. Tako da očekujem da će ovo imati dosta dobar pogled za budućnost. Dakle, mislim da je ovo dobra kombinacija udruženja poslodavaca Zrenjaninskog kantona, Ministarstva privrede koje je kroptila vlada. S druge strane imamo EBRD koji stručno finansijski podržava projekte u Zrenjaninskog kantona kojima imamo mnogo što naučiti, a isto tako predstavnici AHK iz Njemačke i austrijski predstavnici privrednika, način kako napraviti posao uvozno, izvozno između Austrije i Njemačke, odnosno Bosne i Hercegovine. Zrenjaninski kanton kao kanton koji ima najveću vanjsko-trgovinsku razmjenu sa Njemačkom i sa Austrijom od zemalja Evropske unije, kao kanton koji je najveći izvoznik u Bosni i Hercegovini, svakako da ima tu mjesto da mi kao vlada trebamo doprinijeti da podignemo konkurentsku sposobnost preduzeća kako bi taj uspjeh u izvozu potvrdili i ostali lideri izvoza u Bosni i Hercegovini. Mi smo ovdje prvenstveno došli da vidimo koji su potencijali privrednika sa područja Zrenjaninskog kantona. Oblici suradnje su mnogostruki, između ostalog to je posjeta ili izlaganje na njemačkim sajmovima, a znamo da je Njemačka jedna od vodećih sajmovskih zemalja u svijetu. Pored toga nudimo naravno i usluge istraživanja tržišta u Njemačkoj, putem nalaženja partnera prema određenom profilu. Zatim organizujemo različita delegacijska putovanja kako u Njemačku, tako i iz Njemačke u BiH, privrednika na različite teme. Zatim tu naravno spomenuo i Njemačku inicijativu za pronalaženje dobavljača u zemljama Zapadnog Balkana, koja se četiri godine održati po treći put. Prošle godine je održano u Dortmundu i od 130 dobavljača iz Zapadnog Balkana ih je čak 40 došli iz Bosne i Hercegovine, što govori o velikom potencijalu u BiH. Kanton koji je izvozno orijentisan, strukturu privrede znate, mi u Zrenjaninskom kantonu volimo istaknuti da smo lideri u izvozu, vas svakog interesuje izvoz. Radi se o donatorskom programu koji finansira Evropska unija i vlada Švedske preko razvojne agencije SIDA. To je program koji obezbjeđuje malim i srednjim preduzećima financijsku podršku, odnosno grantove za pribavljanje savjetodavnih usluga, među kojih ta preduzeća otklanjaju određene probleme u svom poslovanju. Radi se o iznosu do maksimalno 10.000 eura, a u prosjeku za svaki projekat mi dajemo 50% neto vrijednosti usluga savjetodavnih usluga. A mi smo do sada već podržali preko 900 preduzeća u Bosni i Hercegovini i danas sam došao ovdje da
pokušam da prezentiram nekim drugima koji nisu čuli za nas i da eventualno im pomogu. Pozvani smo, ispred udruženja poslodavaca Zenčko-Ljubovskog kantona i vlade Zenčko-Ljubovskog kantona kako bismo predstavili rad ureda Trgovinskog savjeta austrijske ambasade, inače ureda koji zastupa interes austrijske države Bosne i Hercegovine, a kako bi sa privrednicima sa područja Zenčko-Ljubovskog kantona razgovarali o mogućnostima privredne saradnje, razvoja biznisa i međusobnog nivelizma. Danas ćemo razgovarati prije svega o mogućnostima saradnje, odnosno koji oblike trgovinski odjel austrijske ambasade može privrednicima iz Bosne i Hercegovine ponuditi u povezivanju sa austrijskim kompanijama. Napravimo korist od ove prezentacije danas. Posebno se zahvaljujem premijeru i gospodinu ministru što su našli izvojili vrijeme za privredu zelju kantona i uveličuju ove događaje danas ovdje. Cilj nam je da ovi ljudi koji su došli danas ovdje imaju korist od ovoga što će čuti. I evo, predajem riječ našim prezentatorima da nam kažu što imamo, kako možemo surađivati sa njemačkom privrednom, sa austrijskom privrednom, sa IBRD-om, da vidimo šta je to novo. Da malo ove kanale komunikacijske sa Evropom popravimo i da vidimo kako možemo biti spraviti. Načelnici, dame i gospodo, meni je Dragan Dragan Šetrenić, ja dolazim iz Trgovinskog odjela austrijske ambasade ili kako u Bosni i Hercegovini nastupamo pod imenom Advantage Austrija. Zahvaljujem se prije svega na pozivu ovdje danas, mi smo u Zenčko-Ljubovskom kantonu veoma rado, jer često dolazimo ovdje, radimo manifestacije i sarađujemo sa velikim brojem bosansko-hercegovačkih naših kompanija. Moram naglasiti ovdje posebno na bosanskom sektoru. Evo ja ću dati otprilike jedan kratak pregled o tome ko smo i čime se bavimo, da biste možda govorili malo